Sadnje paprike uveliko u toku povrtari iz ruskog krstura u novu sezonu sa starim potraživanjima. Više od jedne decenije ABC Food hladnjača ne izmiruje svoje obaveze prema paprikarima iz ovog kraja. Iako je sagrađena isključivo za njih, danas gotovo niko iz ovog mesta sa njom ne sarađuje. Nakon prve reorganizacije paprikarima je krenula isplata duga podeljena u nekoliko rata. Nažalost, znači njima ostaje da se snalaze sami. Znači sami da traže ko će od njih da otkupi papriku. Imali smo jednu takvu fabriku koja je radila znači, godinama dok nije došlo do te privatizacije i dok nije došlo do toga što je došla. S predsjednikom opštine sam ja pričala, znači prvo on nije mogao, posle smo mi bili u velikom poslu, pa je bilo da ćemo se uveče sastati. Danas sam ga zvala, nije se odazvao, tako da nismo mogli da nađemo kontakt da se sretnemo, ali on je rekao da on nije znao šta je potpisao. A potpisao je dokument da je upoznat sa sadržajem predloženog unapred pripremljenog plana druge reorganizacije, da je spreman da pristupi na ročište za glasanje o planu ili da da glas pismenim putem. Za nekog ko, kako nam je sam telefonskim putem rekao, nije nadležan za poslovanje privatnih kompanija na teritoriju opštine čiji on predsjednik, postavlja se pitanje zašto je bila potrebna njegova saglasnost. Mi smo u D klasi, u D klasi su proizvođači paprike i zaposleni i ima nekoliko privrednih subjekata. Privredni subjekti koji su u D klasi, oni su uglavnom glasali već za plan reorganizacije, odnosno dostavili su Privrednom sudu u Somboru svoje izjave da su za plan. Znači postoji lista, lista privrednih subjekata. Proizvođači paprike nisu za plan reorganizacije zato što se njima, pored onog što im je skinuto već 40% od iznosa koji potražuju, sad u preostalom iznosu se skida još 60%. Dalje od kapije predstavništva ABC Hladnjače u Ruskom krsturu nismo mogli. Upravni odbor izbegava pozive naše televizije, na ulaznim vratima od portira dobijemo informaciju da je ulazak televizijskih ekipa zabranjen. Prvo ročište je zakazano za 16. jun i ukoliko se usvoji drugi plan reorganizacije, ovi povrtari mogu da zaborave na sva potraživanja.